الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'd, postoji li čovjek koji ne želi da se spasi? Postoji li čovjek koji ne želi ući u džennet i sačuvati se džahannamske vatre? Postoji li čovjek koji je toliko lahkomislen da želi sebi džahannamsku vatru, a da ne želi zaslužiti nagradu koju je Allah tebareke ve ta'ala pripremio za svoje bogobojazne robove na sudnjem danu? Braćo i sestre, na samom početku da vas poselamim islamskim pozdravom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zahvala pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve njegove sedbenike do sudnjega dana. Uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala u mnogim kuranskim ajetima govori o kazni koju je pripremio za nevjernike na sudnjem danu. A u drugim kuranskim ajetima uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala govori o nagradi koju je on pripremio za svoje bogobojazne robove na sudnjem danu. Kako bi razuman insan pouku primio i kako bi razuman insan pobojao se svoga gospodara i kako bi postupao onako kako mu je njegov gospodar naredio? La ilaha illallah. Slavljen neka je uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala koji nas je počastio da svoje lice spuštamo na zemlju veličajući i slavijući uzvišenog Allaha subhanahu ve ta'ala. Zahvala pripada uzvišenom Allahu subhanahu ve ta'ala koji nas je počastio time da njemu robujemo, da samo od njega pomoći tražimo. I Allahu moj, ne dozvoli da ikada u svome životu uradimo ono što se ubraja u širk. Allahu moj, spasi nas svih vrsta širka, jer smo zaista ubjeđeni i svjesni da onaj ko bude učinio širk uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah jalla šanuhu će ga na sudnjem danu baciti u džahennemsku vatru ako se ne bude zato pokajao za vrijeme svoga života. Jer Allah tebareke ve ta'ala neće oprostiti svojim robovima da mu se pripiše sudrug. Neće vaš gospodar, i neće vaš gospodar, i neće vaš gospodar, i neće vaš gospodar oprostiti onima koji budu učinili širka, ne budu se zato pokajali. I neće vaš gospodar nikada oprostiti širk, jer kaže uzvišeni: Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha. Allah neće oprostiti da mu se pripisuje sudrug, a oprostit će druge grijehe mimo toga kome on bude htio. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala: Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Oni koji žele sigurnost i koji žele uputu, neka dobro poslušaju riječi uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala koji kaže: Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Oni koji vjeruju, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm, i svoje vjerovanje nisu presvukli, nisu pomiješali ni s čim što se zove zulm. Oni koji vjeruju i svoje vjerovanje nisu pomiješali sa zulmom, ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, takvi će biti sigurni, takvima je zagarantovana sigurnost i oni su upućeni. Onaj ko želi sigurnost na sudnjem danu, neka zna da se mora čuvati zulma koji uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala spomenuo u ovom kuranskom ajetu. Oni koji žele sigurnost na sudnjem danu, neka se sačuvaju zulma.
A oni koji žele da budu upućeni, neka znaju da se moraju sačuvati zulma. Kada je objavljen ovaj kur'anski ajet, kako to prenosi Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu, teško je to palo ashabima radijallahu ta'ala anhum, onima koji vjeruju i svoje vjerovanje ne miješaju sa zulumom, spomenuta je nepravda. Takvima je zagarantovana sigurnost i uputa. Pa je to teško palo ashabima radijallahu ta'ala anhum, pa su upitali: Ja Rasulallah, ejuna la jadlim nefse, o Allahu poslaniče, ko to od nas ne čini nepravdu sebi? Pa kaže im Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, nije to kao što vi mislite i kao što vi govorite. Zar niste čuli za riječi uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala u kojima Luqman, mudri Luqman, savjetuje svoga sina, pa mu kaže: Inna širke la zulmun azim, brižni roditelj upozorava svoga sina: Inna širke la zulmun azim. Nakon što ga je upozorio, nemoj činiti širk. Jer kaže: Inna širke la zulmun azim. Zaista je širk velika nepravda. I ovdje se zove nepravda, ali Allah dželle šanuhu je u ovom kuranskom ajetu pojasnio da je zulm koji je spomenut i u onom kuranskom ajetu širk uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Iako mnogi ljudi ne poznaju uopće šta je to širk. Uvijek se nešto priča širk, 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 širk. Da nam već jednom recite šta je to širk. Da nam već jednom kažete čega se mi to toliko trebamo pasti kad je to toliko opasno. A je li to baš toliko opasno da mi toliko moramo strahovati od toga? Jest opasno. Opasno je više od onoga što misliš da je opasno. Opasnije je i od onoga koliko god možeš zamisliti da je opasno. Jer ako prestaneš svome gospodaru sa širkom, zasigurno ćeš biti gori od džehennemske vatre i nećeš nikad iz nje izići. Men mate wa huwa yad'u min duni Allahi niddan dakhala an-nar. Onaj ko umre a činio je širk, kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem, ući će u vatru. Men mate wa huwa yad'u min duni Allahi niddan dakhala an-nar. Onaj ko umre a činio je dovu i tražio pomoć od nekog drugog mimo Allaha dželle šanu, kaže dakhala an-nar, ući će u vatru. I za sigurno oni koji budu činili širk uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, gori su džehennemsko. Onaj ko sretne svoga gospodara ne bude mu činio širk, za sigurno će ući u džennet. Kao i onaj ko bude činio širk, zasigurno će ući u vatru. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Oni koji budu vjerovali i svoje vjerovanje ne budu sa mnogoboštvom miješali, takvi će biti sigurni. Ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. I oni su upućeni. Na što se odnosi ovaj zulm? Rekli smo, riječ zulm u ovom kuranskom ajetu se odnosi na širk, na pridruživanje sudruga uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže Umar ibn al-Khattab radijallahu ta'ala anhu da se ovo odnosi na grijeh. Zašto spominjemo ovo grijeh i širk? Baš može biti razlika između toga. Je li tolika važnost toga, je li to širk ili je bilo koji drugi grijeh? Jeste važno i tekako je važno. Jer dolazi i do promjene značenja. Onaj ko se bude sačuvao širka, takav će biti siguran i bit će upućen. A po tumačenju Umara ibn al-Khattab radijallahu ta'ala anhu da se ovo odnosi na grijeh, onaj ko se bude sačuvao grijeha, imat će na sudnjem danu potpunu sigurnost i bit će u potpunosti upućen u životu na ovom svijetu. Ko se bude sačuvao i malih i velikih grijeha, Allah dželle šanuhu će dati da će na sudnjem danu biti u potpunosti siguran, a da će u životu na ovom svijetu biti u potpunosti upućen. Shodno grijesima jeste i sigurnost na sudnjem danu, i shodno grijesima jeste uputa u životu na ovom svijetu. Sve što čovjek više griješi, sve je manje siguran i sve je manje upućen. Potpuna uputa sljeduje onoga ko se bude sačuvao i velikih i malih grijeha, i potpuna sigurnost sljeduje onoga ko se bude sačuvao malih i velikih grijeha i sredne svoga gospodara, a on mu je njegove grijehe oprostio. Koliko li je samo bitno da povedemo računa o svojim postupcima? Koliko li je samo bitno da zastanemo na svim ovim opomenama? Braćo i sestre, jedna od najdražih tema o kojima ikad govorim
i o kojoj sad govorim i o kojoj ću govoriti ako me Allah poživi jeste tevhid i širk. Jer bez tevhida nema ulaska u džennet. A sa širkom osiguran je ulazak u vatru. Zato, braćo i sestre, ne zaboravite ovaj poziv. Pazite se svih vrsta širka, jer širk vodi u džehennemsku vatru čije će gorivo biti ljudi i kamenje. وَقُودُهَ النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ čije će gorivo biti ljudi i kamenje. Ne zaboravite da se širka moramo paziti. Da se moramo paziti ovog najubitačnijeg grijeha koji je mnoge ljude strovali u džehennemsku vatru. Braćo i sestre, sa tevhidom smo upućeni. Sa tevhidom smo sigurni na sudnjem danu, a sa širkom, njegovim ograncima i njegovim primjesama, nesigurni smo. Nesigurni smo u životu na ovom svijetu. Nedostaje upute, a na sudnjem danu neće biti sigurnosti. Neće na sudnjem danu biti sigurnosti za one koji su činili širku uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Braćo i sestre, da upozorim na neke od najopasnijih stvari koje su u osnovi velike širke izvode čovjeka iz okvira Islama, a ljudi su skloni ovim i sličnim grijesima poput njih. Poput traženja pomoći od umrlih. Jako aktuelno i puno se traži pomoć od umrlih. Iako mi mislimo baš nekom može moliti mrtvaca i tražiti pomoć od njega. Ljudi mole mrtvaca i traže pomoć od džina. Ljudi se obraćaju mrtvacima i traže pomoć od njih. Braćo i sestre, onaj ko nije u stanju pomoći sebi, kako će pomoći tebi? Onaj ko nije u stanju da pomogne sebi, kako će pomoći tebi? Imam običaj kazati, ako onaj koga smo spustili u kabur nije bio u stanju da se sam ogasuli i da se zamota u ćefine i da sam siđe u kabur pa da na njega nabacimo zemlju, kako je on u stanju da udovolji tvojoj potrebi? Nije u stanju. Nije u stanju da udovolji tvojoj potrebi. Zato zamolite svoga gospodara, vaš gospodar će primiti vaše pokajanje i vaš gospodar će uslišati vašoj dovi ako uklonite prepreke. Braćo i sestre, nismo ništa u svom životu izgubili sve dok je duša u našim tijelima, imamo priliku za pokajanje. Nismo ništa izgubili, braćo i sestre, ukoliko se pokajemo svome gospodaru, ali smo pravi gubitnici ako i nakon opomene pouku ne primimo i ako nakon opomene ponovo se ne pokajemo. Teško li se nama, kako li smo samo lahkomisleni, iako znamo da smrt lebdi iznad naših glava i čeka samo kad će nas progutati. Znamo da selimo svome gospodaru, a i pored svega toga, čežnja za dunjalukom odvraća nam pažnju od spominjanja uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala i od pokornosti uzvišenom Allahu subhanahu ve ta'ala. Braćo i sestre, naša pokornost je presudna za naš uspjeh. O Allahovi robovi, zato se za vrijeme svoga života pokajmo za one grijehe koje smo počinili. Imamo priliku da se pokajemo, a i ako je širk učinjen, sa iskrenom teubom i pokajanjem vaš gospodar će vam ga oprostiti. Men laqiya Allaha la yushriku bihi shay'a dakhala al-jannah. Onaj ko sretne svoga gospodara nije učinio širk, ući će u džennet. Blago onom ko pouku primi i blago onom ko se pokori svome gospodaru. Braćo i sestre, gubitnik je onaj ko se oda grijehu. Gubitnik je onaj ko je nepokoran svome gospodaru. Kul innal khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Ko su pravi gubitnici? Pravi gubitnici su, kako kaže uzvišeni Allah tebareke ve taala, kul innal khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Pravi gubitnici nisu to oni koji su trgovini izgubili koju hiljadu. Nisu to oni koji su u svom poslu izgubili nešto novca. Nisu to oni koji su protjerani sa svojih ognjišta. Pravi gubitnici su oni koji izgube i sebe i svoje porodice na sudnjem danu. Alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Oni koji izgube sebe i svoje porodice na sudnjem danu, to su pravi gubitnici. A kako će izgubiti svoje porodice? Zbog svog širka i kufra uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, biće bačeni u džahnemsku vatru i nikada se više neće sastati sa svojim porodicama. Braćo i sestre, nikada se oni koji budu bačeni u džahnemsku vatru zbog svog širka i kufra neće sastati sa svojim porodicama. Nikada, bez obzira da li njihove porodice bili stanovnici dženneta ili bile njihove porodice stanovnici džahnema. Ali o Allahovi robovi,
Naš gospodar se raduje našoj teubi. Raduje se naš gospodar našem pokajanju. Zato se pokajmo dok još imamo priliku. Pokajmo se, promijenimo nešto u svom životu. Nemojmo uvijek gledati šta će komšija naš misliti. Nemojmo uvijek gledati šta će naš prijatelj misliti. Nego razmišljajmo o tome šta će nam naš gospodar kazati na dan obračuna. Šta će nam biti rečeno kada budemo upitani za svoje postupke? Boga mi, moj komšija se nije slagao sa mnom da ja obavljam namaz. Boga mi, moj direktor se nije slagao s tim da ja klanjam. Pa Boga mi, nije se slagao ni moj rođak, nije se slagao moj ovaj ili onaj da ja obavljam 5 dnevnih namaza. Pa nisu se oni slagali, ja eto, da ne bi slučajno oni na mene zahatarili, ja ću biti nepokoran. Ja neću klanjati namaz zato što me je malo stid. Ali ja neću biti pokoran Allahu tebareke ve teala da bi zadovoljio ljude. Njega briga za zadovoljstvom ljudi, a nije ga briga za srdžbom njegovog gospodara. Braćo i sestre, o Allahovi robavi, znajte da imamo priliku da se pokajemo. Opomena nam je došla do ušiju. Imamo priliku da se pokajemo. Brat će na sudnjem danu od svoga brata pobjeći. Čovjek će pobjeći na sudnjem danu od svoje supruge. Čovjek će pobjeći od svojih sinova i svojih kćeri. Nećemo od koristi biti ni njegov imetak. Samo ćemo od koristi biti njegova dobra djela. Zato je naša sežda, naše pokajanje, naša suza pokajnica dobro nam može doći, jer ukoliko se iskreno pokajemo, naš gospodar će nam grijehe naše oprostiti. Ako se iskreno pokajemo. Zbog toga, braćo i sestre, na pokajanje često podstičim. Na pokajanje često podsjećam. Jer s pokajanjem čovjek će se spasiti. S pokajanjem čovjek će uspjeti. Zato, riječi la ilaha illallah su najvrijednije riječi. To su riječi koje su ključ dženneta. To su riječi koje u osnovi znači la ma'buda bi haqqin illallah. Nema božanstva koje istinski zaslužuje da mu se ibadet čini osim Allaha tabaraka wa ta'ala. Nema ni insana, ni hajvana, niti ima kamena ni drveta, niti ima nekog kosmičkog tijela koje zaslužuje ibadet. Jedini koji zaslužuje ibadet je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Jedini. Jer kako može biti božanstvo kamen? Kako može biti božanstvo životinja? Kako može biti božanstvo sin, kćerka, žena, auto ili nešto drugo od ukrasa ovoga svijeta? Kako može uzeti nešto drugo za božanstvo mimo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala? La ma'bude bi haqqin illa Allah. A šta ovo znači? Pošto to se često govori. Znamo mi to da nema drugog Boga osim Allaha dželešanu. A što nam to govoriš? Govorim zbog toga što ljudi ne shvataju šta to znači la ilaha illa Allah. Zato što ljudi misle da je to riječ koje kaže jezikom, gotovo, evo ga ulazi u džennet, samo što je rekao jezikom. Munafici su posvjedočili da je Rasulullah, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, Allahov robi poslanik. Jeste, Allah svjedoči da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, Allahov poslanik. Ali Allah dželešanu svjedoči da su munafici nevjernici, da su oni lašci. Iako oni kažu, mi kažemo, mi svjedočimo da je Muhammed Allahov robi poslanik. Allah svjedoči da su oni lašci. Ne koristim to što kažu jezicima. Jer ima ljudi koji će reći jezikom la ilaha illa Allah, neće mu ništa biti od koriste na sudnjem danu. Jer je uradio stvar koja će poništiti njegovo djelo. Zato, braćo i sestre, pazimo, pazimo. La ma'buda bi haqqin illa Allah. Nema božanstva. Prvo, znači, nema ništa što ja smijem obožavati mimo Allaha dželešanu. Ono, nema sva božanstva koja se obožavaju mimo Allaha tebareke ve teala moraju biti bačena na jednu stranu. Jer se ne obožava ništa drugo do uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala. Sve ono što ljudi obožavaju, počeš od kamena, drveta i svega ostalog, životinje ili bilo čega drugog, što se obožava mimo Allaha tebareke ve ta'ala, moramo ostaviti po strani. Ima ljudi koji obožavaju i meleke ili odabrani Allahove robove koji se ograđuju od toga i koji nisu zadovoljni time da budu obožavani i ne smije se ni to obožavati. Kad smo fino zanegirali sve što se obožava mimo Allaha, tebareke ve ta'ala, ostavili po strani, onda kažemo Allah je jedini kome smijemo činiti ibadet. I tek onda samo robovati Allahu subhanahu ve ta'ala. Zašto su mekanski mušici odbijali da posvjedoče da nema drugog istinskog Boga do Allaha i da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik? Znali su šta znači?
Šta je to za njih značilo? Značilo je da ne smije obožavati ni Lata, ni Uzza, ni Menata, niti bilo kojeg drugog kipa koji je bio kod Kabe. Znali su da ih moraju slomiti. Ne smiju njih obožavati. Prvo, znači, morali su sve zanegirati što su obožavali. Zato im je bilo teško. A čovjek koji kaže La ilaha illallah, a obožava nešto drugo mimo Allaha, tabaraka ta'ala, neće mu biti od koristi. Jer kada bi mekanski mušici bili upitani ko je stvorio nebesa i zemlju, rekli bi Allah. Nisu oni negirali Allah, potvrđivali se oni Allah postoji i Allah upravlja. Potvrđivali se oni tevhid ar-rububije. Ali nije im bilo od koristi. Allah dželle šanuhu je naredio Rasulu sallallahu alejhi ve sellem da se bori protiv njih. I borio se protiv njih sabljom. Zamislite, borio se protiv njih sabljom. Zašto? Bez obzira što su govorili postoji Allah i on nam daje na faku, ipak se borio protiv njih. Zašto? Zato što su bili mušici, pridruživali se Allahu tebareke ve taala su druga. I neće im biti od koristi. Zato, braćo i sestre, pazimo se. Dobro se pazimo. Raznih sujevjerja koja nam ljudi plasiraju. Ne smijemo ih praktikovati. Ne smijemo ih praktikovati, nego naučimo svoju vjeru i pitajmo. Ako ne znamo, onda ćemo pitati one koji imaju znanja o tome. A ako i oni ne budu znali, neka pitaju one koji su učeniji od njih, da bi uspjeli da spasimo ovo svoje slabe kože koju imamo, jer zaista ova koža kojom je obavijeno naše tijelo nije u stanju da trpi džehennemsku vatru. Nije u stanju da trpi džehennemsku vatru i moramo se žrtvovati. Radi Allaha tebareke ve teala, moramo njemu biti pokorni, ne bi li se naš gospodar smilovao nama i našem stanju u kojem se nalazimo, pa ne bi li nam naše grijehe oprostio. Braćo i sestre, jedini razlog našeg postojanja jest robovanje. Jedini razlog našeg postojanja jest robovanje Allahu tebareke ve teala. Jedini razlog, braćo i sestre, ponavljam da se dobro zapamti, da ostane dobro urezano u mozgove. Jedini razlog zbog kojeg smo stvoreni je robovanje uzvišnom Allahu tebareke ve taala. Jer kaže naš gospodar: "Vama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nisam stvorio džine i ljude osim da mi robuju. Jedina zadaća zbog koje postojim je tu. Jedino zbog čega sam stvoren je tu. Boga mi, nisam stvoren da gradim kuće, da prostirem puteve, da završim školu i diplomu, okačim, da svi ljudi znaju da sam ja odškolovan, maša Allah, tabarek Allah. Isto da je dobio ulaznicu u džennet time što je okačio diplomu. Ili dobio dobro radno mjesto, maša Allah, tabarek Allah. Dobra fotelja, udobna, a i auto dobro i evo ga, postigao sam sreću. Braćo i sestre, nismo radi ovoga stvoreni. Nismo radi ovoga stvoreni. Neće nam biti od koristi ni sinovi naši, ni imeci naši, niti diplome naše, niti školovanje naše, niti dobro radno mjesto naše. Od koristi nam samo može biti la ilaha illallah. To će nam biti od koristi i od koristi će nam biti naši postupci. Braćo i sestre, imamo priliku popraviti puno toga. Imamo priliku popraviti jer nam je naš gospodar još zadržao dušu u našem tijelu. Nije naredio meleku da je preuzmi, a preuzeće je. I nemojte, braćo i sestre, zaboraviti da s tevhidom jedino možemo uspjeti. Nemojte zaboraviti da će svako onaj ko bude učinio širk biti bačen u džehennemsku vatru, ko se ne bude zato pokajao za vrijeme svoga života. Braćo i sestre, nemojmo zaboraviti da nikome neće napraviti od nas džepove na ćefinima i staviti imetak u njegov džep, da ga ponesi sa sobom. Neće, Boga mi, iskopati ti ni dobru garažu, pa parkirati tvoje auto pored tvoga tijela u kaburu. Neće, braćo i sestre, napraviti malu sobicu za nekog člana našeg porodice pa da sjedi pored nas. Bićemo ostavljeni u tamu kabura da položimo račun uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Braćo i sestre, imamo priliku za pokajanje. Imamo priliku. Imamo priliku. Imamo priliku i nemojmo je prokockati. Da ne bismo kojim slučajem na dan obračuna, kada bude rečeno da budemo bačeni u džehennemsku vatru, a'adana Allahu wa iyyakum min zalik, da nas Allah dželle šanuhu sačuva toga, da ne bi kojim slučajem neko zažalio i zacvilio, pa da kaže ja lejtena nurad, da Bog do budemo povraćeni.
Braćo i sestre, još smo u životu. Pokajmo se, promijenimo nešto u svome životu i znajmo da smo stvoreni radi ibadeta, a to što moramo graditi, to je nužda. Da ne bismo kisnuli, moramo da sebi napravimo kuću. Kuća nam je sredstvo i to je usputna stvar. Vozilo koje vozimo, to je pomoćna stvar da bismo lakše robovali Allahu tebareke ve teala. I sve ono što stičemo u životu na ovom svijetu i to što se moramo školovati, to što moramo ići u školu, to što moramo raditi, sve je to sporedna stvar, stvar drugog reda. To nije glavna stvar u životu. Neki ljudi su izmijenili rezone kad je to u pitanju, pa su dali prednost tome nad robovanjem Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa kaže, ja ne mogu zbog korice hljeba i zbog zalogaja da obavljam namaz. Ne mogu zbog korice hljeba da budem pokoran Allahu tebareke wa ta'ala. Ne dozvoljavaju moji uslovi u kojima ja radim. Ne dozvoljava mi ovo, ne dozvoljava mi ono, zaboravlja da ga je njegov gospodar stvorio da mu robuje, a ne da radi nešto drugo. A Islam podstiče na rad, pa ne bi slučajno, pošto je svojstveno za našeg čovjeka, da kaže, evo ovo se poziva da se ne radi. Ne. Islam poziva na rad. I obavezni smo raditi. Nema ljenčarenja, ne smijemo sjediti tek tako, besposleni. Naročito podsjećam one koji govori da imaju vremena na pretek, pa kaže, dosadno mi, ne znam šta ću raditi. Kao muslimanu ne može biti dosadno. Tebi kao muslimanu ne može biti dosadno. Jer nezamislivo je da onom ko pada Allahu na seždu može biti dosadno. Ako imaš viška vremena, zar ne znaš kazati la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Možeš kazati 100 puta u toku dana, a onaj ko kaže više od toga bolje je uradio. A onaj ko to kaže u toku dana 100 puta, bit će mu oprošteni grijesi makar ih bilo koliko morske pjene. I kako možeš kazati, tek tako sjedit ću ja, ne znam, dosađujem se, ne znam šta ću. S jedne noge na drugu, s ruke na ruku, s leđa na bok, s boka na drugi bok, i to mu je svo zanimanje u njegovom životu. Kaže dosadno. Zar ne znaš učiti Allahovu knjigu? Ako ne znaš, onda nek ti bude podsticaj da je naučiš. A ako znaš učit, uči je još bolje da još bolje učiš. A ako je znaš dobro i tečno učit, pa prouči što više od Kur'ana možeš. Nauči što više od Kur'ana možeš na pamet. Jer za svaki proučeni harf po 10 evaba. Elif, lam, mim su 3 harfa, nije jedan harf. Kako je to spomenuo Rasul sallallahu alaihi wasallam, ne kažem da je elif, lam, mim jedan harf, nego elif jedan harf, lam jedan harf i mim jedan harf. Ako ti je pak dosadno, ako misliš da ti je dosadno, imaš vremena na pretek, iziđi, pomogni muslimanu. Iziđi, radi neku korisnu stvar od koje će imati muslimani koristi. Ukloni kakvu prepreku s puta, sve je to podsticaj na djelo u islamu. Čak i da ukloniš neku prepreku s puta što smeta ljudima, i to je sastavni dio imana. Braće i sestre, muslimanu ne može biti dosadno. Musliman se ne smije dosađivati, zato što uvijek ima šta raditi. Jer riječi la ilaha illallah natjeravaju na posao. Spomenut ću vam slučaj jednog našeg dragog brata koji se pokajao Allahu subhanahu wa ta'ala nakon dugog niza godina, koji se opijao, vraćao se kući pijan, a odlazio bi ujutro na posao mahmoran. Kada se povratio Allahu tebareke ve ta'ala, bio je posavjetovan da samo obavlja fardove. Pa je on samo klanjao fardove. Sabah ustane, klanja 4 rekata i sunnet. Kad se već probudi na sabah, klanjao bi sunnet zajedno sa fardom. A podne bi samo klanjao fard, i kendio bi samo klanjao fard, akšan bi klanjao fard, jaciju bi klanjao samo fard i klanjao bi jedan rekat vitreta. I to je bilo od hikmeta i mudrosti da mu se to tako ukaže. Jer teško je njemu bilo da on odmah sve odjednom. Nije klanjao nikad. Nije klanjao. I odjednom da mora toliko rekata klanjati, bilo mu je ponaporno. Pa je bio posavjetovan da samo klanja fardove. I pripovijeda bi on lično. Kaže, ja obavim namaz, ja klanjam recimo 4 rekata jacije, ja, kaže, sjednem, ja gledam televiziju, a kaže, moja žena ustane, klanja fard, pa klanja sunnet, pa klanja još, klanja vitreta 3 rekata. A ja, kaže, sjedim i gledam u televiziju, beskorisno. Klanjam ja drugu noć, akšam 3 rekata, ja sjednem, ona opet ustane i klanja još 2 rekata. Pa tako je dan za danom, prolazio dan iza dana, a ja, kaže, sve sam tako radio, kad nisam mogao više izdržati. Ja, kaže, sjedim onako beskorisno, a kaže, moja žena zarađuje nagradu. Ona klanja namaz, kaže, ja sjedim onako bez veze sjedim. I kaže, natjera mene moj farz da ja obavljam i sunnet. Ovo je želja za dobrim djelima. Onaj koji je iskren prema Allahu tebareke ve teala, takav će se truditi da što više dobrih djela uradi. Zato, braćo i sestre, zapamtite, muslimanu ne može biti dosadno. Nikada.
Nikad muslimanu ne može biti dosadno, jer uvijek ima šta raditi. Kažem vam, da riječi la ilaha illallah zaista natjeravaju čovjeka da čini dobra djela. Onaj koji je iskren u izgovaranju ovih riječi, zaista će ga ove riječi natjerati da mnogo dobro uradi. A onaj ko se pak malo ulijeni, neka otvori zapečaćeni džennetski napitak od Safir Rahmana, Al-Mubarak Furija, neka otvori tu knjigu i neka pročita, neka malo osvježi svoje srce, pa će vidjeti kako su ashabi žrtvovali. I kada bude vidio koliko su se oni žrtvovali, ustaće i on, pa će se i on malo više žrtvovati. To nam je podsticaj, braćo i sestre. Svako dobro djelo će nam dobro doći na sudnjem danu. Svako dobro djelo. Da ne bi kojim slučajem neko zažalio na sudnjem danu, da sam Bog do samo još jednom kazao La ilaha illallahu vahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. I da mi je moj gospodar upisao još koje dobro djelo. To bi mi bilo od veće koristi negoli da potrošim svoje vrijeme u ono što će mi malo koristiti. Braćo i sestre, pred sami kraj, da još jednom ponovimo najznačajnije detalje onoga što smo čuli. Oko čega je cijelo vrijeme bio govor, a ovo je srž života na ovom svijetu. Srž života na ovom svijetu. Stvorio nas je naš gospodar radi ibadeta. To je glavna stvar zbog koje smo stvoreni. Zbog tog postojimo. Ovo ne smijemo nikad zaboraviti. Jer to da me moj gospodar stvorio da vozim dobro auto i da se nadimam među ljudima, da gledam ljude ovako, nije me moj gospodar da toga stvorio. Stvorio me da mu budem ponizan rob, da samo njemu robujem, radi toga me moj gospodar stvorio. Drugo, onaj ko bude učinio širk, a ne bude se pokajao, preselio je sa širkom, takav će biti gorivo džehennemske vatre i to vječno i neće nikada izići iz vatre. Treći, onaj ko sretne svoga gospodara ne bude činio širk, zasigurno će ući u džennet. Zasigurno će ući u džennet. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Oni koji vjeruju i svoje vjerovanje ne miješaju sa mnogoboštvom, sa zulumom, sa širkom, takvi će biti sigurni, kako kaže Ibn Kathir rahmetullahi ta'ala alejhi, bit će sigurni na sudnjem danu i bit će upućeni na ovom svijetu. Onaj ko se bude sačuvao i malih i velikih grijeha, takav će biti u potpunosti siguran na dan obračuna, bit će siguran na sudnjem danu i bit će u potpunosti upućen. Sve što više grijeha, manja sigurnost i manja uputa. Shodno veličini grijeha smanjuje se i sigurnost i uputa. Zato zamolimo svoga gospodara da nas ojača, da što manje grijeha počinimo i da za one koje smo počinili se pokajemo svome gospodaru. Allahu moj, smiluj nam se, grijehe nam naše oprosti. Allahu moj, oprosti nam u ovom mubarek mežlisu, primi od nas naš trud, gospodaru naš, uputi nas sve na pravi put. Pomozi nas da istrajemo u pokornosti tebi, Allahu moj. Ti ne dozvoli da napustimo ovu prostoriju, a da nam naše grijehe nisi oprostio. Oprosti nam, gospodaru naš, smiluj nam se, uputi nas na pravi put, učvrsti nas, daj nam odlučnosti da budemo od onih koji će istinski robovati uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala i koji će biti daleko od svih vrsta širka. Allahu moj, oprosti i nama i roditeljima našim. Allahu moj, tebe molim da oprostiš i nama i roditeljima našim. Allahu moj, oprosti i nama i roditeljima našim i svim mu'minima na dan obračuna. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta استغفرك وأتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين الله سبحانه وتعالى نائب الإحسان.